Dobrodošli u BDC Vijesti. Dan borca obilježen u Brčkom. 718 svršenih osnovaca upisalo brčanske srednje škole. Hadži Abdić, opšti izbori u maju 2018. Napadač u Tuluzu, jedna osoba ubijena, šestero ranjenih. Na Partizanskom spomen groblju obilježen je 4. juli, 76. godišnjica Dana borca u Drugom svjetskom ratu. Na Partizanskom spomen groblju je povodom 76. godišnjice Dana borca Savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata Brčko distrikta Bosne i Hercegovine polaganjem vijenaca i cvijeća te odavanjem počasti palim borcima Narodno-oslobodilačkog rata i žrtvama fašističkog terora obilježio sjećanje na ovaj veliki dan. Danas obilježavamo Dan borca Drugog svjetskog rata. Dan borca je praznik naroda Jugoslavije. Na današnji dan 1941. godine održan je sastanak u Beogradu gdje je donešena odluka da se uputi poziv svim narodima Jugoslavije na ustanak. Ustanake, napominju iz Udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata, podignut protiv okupatora i domaćih izdajnika. Vuković je apelovao da se ovakvi događaji ne zaboravljaju i da se omladina edukuje o njima koliko je to moguće. Također, on se zalaže za čuvanje uspomena na ove velike događaje i ljude. Danas trebamo raditi više na okupljanju, znači na održavanju spomenika, isto tako njegovanje tradicija Narodno-oslobodilačkog rata, znači uključiti se što više. Mi smo subnor Brčkog distrikta, jučer smo obišli spomenike po mjesnim zajednicama, danas isto imamo tu aktivnost, znači tamo gdje nismo jučer uspjeli, to ćemo danas da obavimo, Brezovo polje i ostale mjesne zajednice, tako da radimo na tome. Mi imamo još dosta živih boraca koji su učesnici Narodno-oslobodilačkog rata. Oni nastoje da njeguju sjećanje na Narodno-oslobodilački rat i na tome se radi, iako su djeca nedovoljno zainteresovana, a i u jednu ruku uskraćena za puna saznanja na ovu temu, rekao je Vuković. Dodao je da je omladina ipak zainteresovana za uključivanje u subnor i da će na tome raditi aktivnije. Današnji dan je vrlo značajan za ondašnji Jugoslaviju našu, koja i danas mi moramo nju poštovati. Danas je donesena odluka o dizanju ustanka u Jugoslaviji. Tako da je već 7. jula, vi znate da je u Srbiji, 13. u Crnoj Gori, 27. Hrvatska iz Bosna i Hercegovina, 13. Crna Gora. Od toga je krenulo i buktinja se širila. Živi svjedoci Narodno-oslobodilačkog rata i heroji tog vremena, sa sjetom i velikim ponosom koga s razlogom nose u sebi, govore o tim događajima, motivima koji su ih posticali da se bore i vremenu koje je za njih bilo zlatno vrijeme. Rat, kakav je bio, to svi znamo. Dato je mnogo žrtava, ali nije ništa bilo uzalud, sve je bilo do ovoga nesretnog vremena 92. Bilo je, za mene je bilo jako lijepo i vrijeme i dužnost. Jest teško je bila izgradnja, trebalo izgraditi zemlju. 4. juli ostaće zapisan zlatnim slovima, jer toga dana smo već znali šta, ko i kada treba da uradi da se krene protiv okupatora i domaćih izdajnika, kaže Kara Hasanović. On je također rekao da ima dobro okupljenu omladinu oko sebe, te da ga često pozdravljaju uzvikujući smrt fašizmu, što mu je posebno drago jer njeguju na taj način sjećanje na neko, kako borci kažu, bolje vrijeme. Završen je prvi upisni rok u srednje škole. Odziv svršenih osnovaca je zadovoljavajući, te je u 4 srednje škole Brčko distrikta u prvom roku upisano 718 učenika. Na kraju prvog upisnog roka stanje je takvo da su tehnička i gimnazija skoro u potpunosti popunile planiran broj upisanih učenika u prve razrede, kaže šef resornog odjeljenja. Tehničko zanimanja poput zanimanja kada je riječ o računarstvu, informatici,
kao i u gimnaziji, to je popunjeno već u prvom upisnom roku. Gimnazija je ove godine napravila pravi potez uvođenjem društveno-jezičkog i računarsko-informatičkog smjera, jer su oni bili najtraženiji u ovoj srednjoj školi. Svakako jeste dao na atraktivnosti te škole, je upisano planiranih 120, nekih 113, 114 učenika, od toga računarsko-informatički smjer u potpunosti popunjeno. U prvom upisnom roku je nešto slabiji odziv bio u poljoprivrednoj, medicinskoj te ekonomskoj školi, u zavisnosti od ponuđenih zanimanja, jer i tamo postoje izuzeci. Interesovanja je kao i proteklih godina najviše bilo za medicinska zanimanja. Kada je riječ o medicinskim zanimanjima, to je opći trend u čitavoj Bosni i Hercegovini da su ona najtraženija, najbolji pokazatelj je možda Tuzlanski kanton. Kada je riječ o uopšteno o ostalim zanimanjima, to su jednostavno informatičke tehnologije se razvijaju i potreba za tim kadrom i na tržištu kako u Bosni i Hercegovini tako i u Evropi je konstantna i u nekom budućem periodu ta zanimanja će vjerovatno biti atraktivnija. Tu se svakako postavlja i pitanje odlaska upravo tih struka iz našeg grada i zemlje i što možemo učiniti po tom pitanju. Nadam se da ćemo stvoriti uslove da što više tog obrazovnog kadra ostaje u Bosni i Hercegovini i da razvija svoju sredinu u nekom željenom smjeru. Za učenike koji tek trebaju upisati škole u drugom upisnom roku ostalo je nepopunjenih pozicija u sve četiri škole. Ostalo je još u drugom upisnom roku mjesta u nekih zanimanja u ekonomskoj školi poput ekonomskog tehničara koji je do sada otprilike bio uvijek najviše tražen. Ne znam, u poljoprivrednoj školi voćar, vinogradar, zabilježen da nije nijedan učenik upisao taj smjer, što nije bilo do sada slučaj. I postoje još određena zanimanja gdje fali po 2, 3, 5 učenika. I ove godine Brčanske srednje škole upisalo je i oko 100 učenika sa područja susjednih opština. Stanje sigurnosti na području Brčko distrikta je zadovoljavajuće, smatraju u Brčanskoj policiji. To je zaključak koji se izvodi na osnovu analiza sveukupnog stanja i aktivnosti koje je policija preduzimala u proteklih 7 dana. S aspekta stanja kriminaliteta zaprimljeno ukupno 11 prijava o počinjenju krivičnih djela. U svim prijavama radilo se o nepoznatom počiniocu. Kada je u pitanju stanje javnog reda i mira, nismo zabilježili narušavanja javnog reda i mira, a u jednom slučaju policijski službenici su kod jednog lica pronašli narkotička sredstva, te je protiv istog poduzete zakonom predviđene mjere i radnje. Kada je u pitanju stanje bezbjednosti u saobraćaju, na putevima Brčkog distrikta zabilježeno je ukupno 6 saobraćajnih nezgoda u kojima su policijski službenici vršili uviđaje. U 4 saobraćajne nezgode zabilježena je materijalna šteta, dok je u 2 saobraćajne nezgode zabilježeno to da su lica zadobila određene povrede. Radilo se u jednoj saobraćajnoj nezgodi da je jedno lice zadobilo teške tjelesne povrede, a u jednoj saobraćajnoj nezgodi 4 lica su zadobila lake tjelesne povrede. Ono što karakteriše rad pripadnika policije je da su u proteklom periodu rezultati ostvareni zadovoljavajući, a pored toga preduzimano je veliki broj mjera i radnji koje su imale za cilj očuvanje stanja bezbjednosti na području Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Opšti izbori u Bosni i Hercegovini bit će raspisani u maju 2018. godine i održat će se prve sedmice u oktobru. To je zakonska obaveza, a ukoliko to ne učinimo, svi bismo mogli završiti u tužilaštvu Bosni i Hercegovine jer bismo kršili zakon, rekla je predsjednica Centralne izborne komisije Irena Hadži Abdić. Ona je na taj način odgovorila na novinarsko pitanje o mogućnosti da se opšti izbori naredne godine ne održe zbog najava nekih političara i uslovljavanja raspisivanja izbora izmjenama izbornog zakona te mogućnosti bojkota izbora jednog od konstitutivnih naroda. Komentarišući mogućnost bojkota izbora jednog od naroda, Hadži Abdić je stava da je teško govoriti o namjerama i instrukcijama koje politički lideri mogu davati pripadnicima određenog naroda, ali je podsjetila da su izbori slobodni, nisu obavezni, no izrazila je nadu da se to neće dogoditi. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. U Sarajevu je danas potpisan memorandum o razumijevanju između Centralne izborne komisije BiH i Misije Organizacije za sigurnost i saradnju u Evropi u Bosni i Hercegovini. Memorandum su potpisali Irena Hadži Abdić, predsjednica CIK-a BiH i ambasador Jonathan Moore, šef misije OSCE u Bosni i Hercegovini.
Potpisivanjem današnjeg memoranduma misija OSCE u BiH nastavlja pružati pomoć Centralnoj izbornoj komisiji u pribavljanju stručnih mišljenja i stavova relevantnih međunarodnih organizacija o svim pitanjima koja su u nadležnosti Centralne izborne komisije BiH. Saradnja CIKA BiH i misije OSCE faktički postoji sve vrijeme od uspostavljanja Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine do danas. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović je u Banja Luci tokom oproštene posjete ambasadora Pšenice rekao da Narodna skupština Republike Srpske kao predstavnički organ vlasti zastupa interese i volju građana u skladu sa osnovnim demokratskim principima. Govoreći o mogućim konstruktivnim rješenjima, Čubrilović je naveo da je neophodno izmijeniti izborni zakon BiH i objediniti opšte i lokalne izbore, te definisati da poslanički i odbornički mandat pripada političkoj stranci, a ne pojedincu, saopšteno je iz Narodne skupštine RS-a. Čubrilović je zahvalio Pšenici za korektnu saradnju i poželio mu uspješan nastavak diplomatske karijere. Nakon što je aktuelni načelnik Srebrenice Mladen Grujičić najavio da će 7. jula u Srebrenici biti održano veče sa Ljiljanom Bulatović i predstavljanje knjige Srebrenica laži podvala srpskom narodu, udruženja žrtava iz BiH, posebno iz Srebrenice, izražavaju svoju ogorčenost ponašanjem načelnika koji u najtežim danima za preživele žrtve srebreničkog genocida po ko zna koji put ponavlja isti scenarij negiranja dokazanih činjenica, a posebno istrajno vrijeđanje preživjelih žrtava genocida. Zahtijevaju od načelnika Srebrenice, domaćih institucija i međunarodne zajednice da spriječe održavanje promocije koja se dešava u vrijeme najtežih dana za preživjele žrtve srebreničkog genocida, samo 4 dana uoči održavanja kolektivne dženaze u Srebrenici. Podsjećaju sve predstavnike vlasti da će ove godine, 22 godine nakon počinjenja genocida, biti ukopano 70 osoba od kojih je 7 bilo maloljetno u vrijeme kada su najsvirepije ubijeni. Najavu promocije knjige koja negira genocid komentarisao je danas u Sarajevu šef misije OSCE u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore, kazavši da je ovaj događaj potvrđuje da u svim sferama života u BiH, uključujući i obrazovanje, ima mnogo politike. Stoga, ako je u pitanju komemoracija 11. jula ili vjerski praznik 12. jula, tu nema mjesta za politiku, stav je Moore. Mišljenja je da je to žalosno posebno u kontekstu Petrovdana 12. jula koji treba biti i vjerski praznik na kojem je nekoliko puta Muri prisustvovao, kao što je prisustvovao i obilježavanju godišnjice genocida u Potočarima. Nakon što je tužilaštvo BiH nezadovoljno prvostepenom presudom uložilo žalbu, prvostepena presuda u predmetu protiv Almaza Nazirovića preinačena je sa prvobitne 2 godine na 6 godina zatvora. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zadovoljno je uvaženom žalbom u predmetu protiv optuženog za ratne zločine nad žrtvama srpske nacionalnosti na području Dervente. Navedeni optuženi se tereti da je u svojstvu pripadnika HVO-a i stražara u logoru na Rabiću u Derventi počinio zločine nad žrtvama srpske nacionalnosti koje su bile zatvorene u logoru u proljeće i ljeto 1992. godine. Optužnica tužilaštva BiH teretila ga je za ratni zločin protiv civilnog stanovništva nad najmanje 30 žrtava, od kojih su neke bile osobe starije životne dobi. Fudbalski klub Napredak Izomerbegovac je uspio u 2 kategorije, kadetskoj i seniorskoj, da se plasira u viši rang takmičenja. Predsjednik ovog kluba je kazao da je za ovo bio potreban jasan cilj i obnova igračkog kadra u vidu pojačanja, kao i mnogo rada. U posljednje 2 godine je dovedeno 10 igrača. Ja kad sam na čelo kluba izabran prije 4 godine, imao sam jedan cilj, da ekipa seniora iz 3. kantonalne lige TK uđe u veći rang, odnosno u 2. kantonalnu ligu Tuzlanskog kantona. I imao sam za cilj isto tako, pošto nismo imali formirane kadetsku ekipu, da formirane kadetsku ekipu. Evo, u tome sam cilju uspio, a da uspijem morao sam prvo, pošto smo slabih igračkih kvaliteta bili, znači morao sam prvo kvalitet igrača da dovedemo na jednom nivou. Cilj nam je da se ovu takmičarsku sezonu zadržimo u 2. kantonalnoj ligi, a za sljedeću sezonu ćemo vidjeti, kazao je Hodžić. On je ocijenio i da se po sezoni što se financija tiče u klub treba ulagati 20 do 25 hiljada maraka. Napredak u svojim redovima ima i najboljeg strijelca 3. kantonalne lige. Svi moji golovi su znači u višu svrhu. 3 boda, pobjeda ekipe. Svaki gol koji sam ja dao je plot mog tima. Nije solo akcija ili nečega drugog.
Meni je drago što sam ja postigao 15 golova, ne znam sad tačno koliko, što sam najbolji strijac lige, što je to u krajnosti pomoglo da, znači, moje ekipe da mi uđemo u viši rang, što je bio i cilj prije početka ove sezone. Napretkov golgeter je kazao da ne namjerava napustiti svoj klub koji voli. Također rekao je da navijača ne fali i da je publika vjerna ovom klubu. Zahvaljujući mome timu, pobijeli smo sve koji su s nama učestvovali u ovoj kategoriji. Igrači obje kategorije, seniorske i kadetske, odlučni su da se sada još jače bore za što bolji plasman. U toj borbi imaju i podršku mještana Omer Begovače. Ja sam jedan i od bivših igrača koji sam jedan, ja mislim, najduže igrao za ovaj klub. A bio sam i čak i predsjednik kluba, član upravnog odbora, izvršnog odbora, već kako se sad zove to. A klub uvijek će imati podršku od mjesne zajednice, pa tako i kako prije, tako i sada. Očekujemo ove godine da opstanemo u ligi, pa da pokušamo da izborimo plasman u prvu kantonu gdje nam je i mjesto svakako. Mjesna zajednica će na sve moguće načine podržati i pomagati klub, istakli su iz Omer Begovače. Najmanje jedna osoba je ubijena, a šest ih je ranjeno u pucnjavi koja se dogodila u francuskom gradu Toulouse. Dvoje ljudi je još uvijek u kritičnom stanju. Do pucnjave je došlo na trgu Abal sinoć oko 21 čas, kada su napadači s motocikla otvorili vatru prema grupi ljudi, nakon čega su pobjegli s mjesta događaja. Policija je blokirala okolno područje i pokrenula je istragu. Policija vjeruje da se radi o kriminalu, te da nema elemenata terorističke namjere. Ubijena osoba je od ranije poznata policiji, te je bila osumnjičena za ubijstvo prošle godine. Još nekoliko vijesti iz svijeta u nastavku. Balistička raketa srednjeg dometa koju je danas ispalila Sjeverna Koreja premašila je visinu od 2.500 km prije nego što je pala u vode japanske ekonomske zone, saopštilo Japansko ministarstvo odbrane. Projektil je letio 930 km, objavili su ranije Južno-Korejska vojska i vlada Japana. Tokio je snažno protestovao zbog, kako se navodi, očiglednog kršenja rezolucija UN-a. Južnokorejski predsjednik Moon Jae-in sazvao je sastanak Nacionalnog vijeća sigurnosti ovim povodom i rekao da vjeruje da je riječ o raketi srednjeg dometa, ali da vojska provjerava da li je to bila interkontinentalna balistička raketa. Japanski premijer Shinzo Abe saopštio je da će zatražiti od predsjednika Kine i Rusije da preuzmu konstruktivniju ulogu u naporima da se zaustavi oružani program Pjongjanga. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda smatra da krizu između Katara i zalivskih komšija treba da riješe te zemlje, izjavio je kineski ambasador pri UN-u Liu Jie, čija zemlja u junu predsjedava Vijećem sigurnosti Ujedinjenih naroda. Najbolje bi bilo da zemlje u regionu između sebe pronađu rješenje dijalogom i konsultacijama, rekao je Liu, nagovještavajući da Vijeće sigurnosti UN-a nema namjeru da se miješa u rješavanje zalivske krize. Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati, Bahrein i Egipat prekinuli su 5. juna diplomatske odnose sa Katarom, optužujući tu zemlju da podržava terorizam i veze sa Iranom, regionalnim rivalom Saudijske Arabije. Katar je odbacio te optužbe. U Kazahstanu je danas počela peta runda pregovora o Siriji pod okriljem Rusije, Irana i Turske, na kojoj će zaraćene strane razgovarati o formiranju zona bez sukoba. Pregovori u Astani održavaju se paralelno s pregovorima u Evropskom sjedištu Ujedinjenih naroda u Ženevi. Prethodni sastanak u Kazahstanu održan u maju donio je napredak pošto su Rusija, Iran i Turska potpisale memorandum o uspostavljanju 4 zone deeskalacije u Siriji. Sirijska vojska saopštila je uoči početka nove runde pregovora da je privremeno prekinula borbe na jugu zemlje i da će primirje trajati do 6. jula. Najmanje 10 ljudi je poginulo, a nekoliko desetina povrijeđeno od eksplozije bojlera u fabrici odjeće predgrađu Dake, glavnog grada Bangladeša. Nesreća se desila kasno sinoć u fabrici kompanije Multifabs Limited. 9 osoba je poginulo na licu mjesta, a jedna je umrla u bolnici. Kompanija koja isporučuje odjeću klijentima u Švedskoj, Danskoj, Njemačkoj, Rusiji, Španiji, Holandiji i Britaniji objavila je da je fabrika dobro radila i da je bojler nedavno servisiran. Eksplozija se desila u trenutku kada su radnici pokušali ponovo da ga uključe.
Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i ugodno večer.